Evanđelje po Luki, druga glava. Isusovo rođenje. U ono vreme pak izađe zapovest od cara Avgusta da se popiše sav svet. Ovo je bio prvi popis kada je Kvirinije, upravitelj Sirijom. I svi su išli da se popišu svaki u svoj grad. Tako i Josip ode iz Galileje, iz grada Nazareta, gore u Judeju, u Davidov grad, koji se zove Bitlejem, zato što je bio iz Davidove kuće i porodice, da se upiše sa svojom isprošenom ženom Marijom, koja je bila trudna. A kad su bili onde, dođe vreme da ona rodi, i rodi svojega sina, prvenca, te ga povi u pelene i metnu u jasle, jer za njih nije bilo mesta u gostionici. A u istom tom kraju pastiri su noćivali pod vedrim nebom, stražareći kod svoga stada. I anđeo gospodnji im pristupi i slava gospodnja ih obasja, te se uplašiše vrlo. Anđeo im pak reče, ne bojte se, jer gle, javljam vam veliku radost koja će biti svemu narodu, zato što vam se danas rodio spasitelj u Davidovom gradu, koji je Hristos Gospod. I ovo vam je znak. Naći ćete dete povijeno u pelene gde leži u jaslama. I odjednom se sa anđelom stvori mnoštvo nebeske vojske, hvaleći Boga i govoreći, slava Bogu na visini i na zemlji mir među ljudima koji su po Božjoj volji. A kad anđeli odoše od njih na nebo, pastiri govorahu jedan drugom, hajdemo do Vitlejema da vidimo taj događaj o kome nas je Gospod obavestio. I žureći dođoše pa nađoše Mariju i Josifa i dete gde leži u jaslama. A kad videše, objaviše što im je rečeno za ovo dete. I svi koji su čuli, zadiviše se onome što su im pastiri rekli. A Marija je pamtila sve ove reči i razmišljala o njima u svom srcu. I pastiri se vratiše slaveći i hvaleći Boga za sve što su čuli i videli onako kako im je bilo rečeno. A kad se navršiše 8 dana za njegovo obrezanje, nadenuše mu ime Isus, kako ga nazva anđeo pre nego što ga je majka začela. Isusa donose u hram. I kad se navršiše dani njihova očišćenja po Mojsijevom zakonu, odneše ga u Jerusalim da ga stave pred Gospoda kao što je napisano u zakonu Gospodnjem. Sve muško što se prvo rađa, neka se posveti Gospodu i da prinesu žrtvu, kako je rečeno u zakonu Gospodnjem, par grlica ili 2 golubčeta. I gle, u Jerusalemu je živeo čovek po imenu Simeon, i to čovek pravedan i pobožan koji je očekivao Izraeljevu utehu i Duh Sveti beše na njemu. Njemu je Duh Sveti prorekao da neće vidjeti smrti preno što vidi pomazanika Gospodnjeg. I nadahnut duhom dođe u hram i kad su roditelji donosili dete Isusa da postupe s njim po zakonskom običaju, uze ga na svoje ruke, blagoslovi Gospoda i reče, sad otpuštaš s mirom svoga služitelja, Gospode, po reči svojoj, jer su moje oči videle spasenje tvoje, koje si pripremio pred svim narodima, svetlost za rasvećenje mnogobožaca i slavu svoga naroda Izraelja. I njegov otac i majka čudili su se onome što se govorilo za njega. I blagoslovi ih Simeon, pa reče njegovoj majci Mariji, vidi, ovaj je određen da obori i podigne mnoge u Izraelju i za znak kome će se protiviti, a tebi samoj
mač će probosti dušu, da se otkriju misli mnogih srca. Bila je i proročica Ana, Fanuilova kći iz plemena Asirova. Ona beše vrlo stara, od svoga devojaštva živjela je s mužem 7 godina, a kao udovica do 84 godine nije napuštala hram služeći Bogu postom i molitvom noću i danju. I u isti čas ona dođe i slavljaše Boga i govoraše o njemu svima koji su čekali izbavljenje Jerusalima. I kad svršiše sve po zakonu gospodnjem, vratiše se u Galileju, u svoj grad Nazaret. A dete je raslo i jačalo, puneći se mudrošću, i blagodat Božja beše na njemu. Isus kao dečak u hramu. I svake godine o prazniku Pashe njegovi roditelji išli su u Jerusalim. Kada mu je bilo pak 12 godina, odoše tamo po prazničnom običaju, pa kad provedoše dane prilikom njihovog povratka, dete Isus zadrža se u Jerusalimu, a njegovi roditelji to nisu znali, nego misleći da je među saputnicima, odoše dan hoda i tražahu ga među rođacima i poznanicima. Pa kad ga ne nađoše, vratiše se u Jerusalim tražeći ga. I posle 3 dana nađoše ga u hramu gde sedi među učiteljima, sluša ih i pita ih. A svi koji su ga slušali, divili su se njegovoj pameti i njegovim odgovorima. I kad ga videše, zaprepastiše se, te mu njegova majka reče, dete, što si nam to učinio? Vidi, tvoj otac i ja tražili smo te ucveljeni. A on im reče, zašto ste me tražili? Zar niste znali da ja treba da budem u domu svoga oca? Ali oni nisu razumeli reč koju im je rekao. I siđe s njima, te dođe u Nazaret, i bio im je poslušan. A njegova majka je čuvala sve ove reči u svom srcu. Isus je pak napredovao u mudrosti i rastu i milosti kod Boga i ljudi.